Mi smo opredeljeni da u predstojećem periodu aktivno doprinesemo realizaciji ciljeva iz akcionog plana za zajedničko regionalno tržište. Kao što znate, Narodna skupština Srbije ratifikovala regionalne sporazume o kretanju na Zapadnom Balkanu sa ličnim kartama, o priznavanju akademskih i o priznavanju profesionalnih kvalifikacija krajem aprila 2023. godine, koji su stupili na snagu 21. juna 2023. godine. Takođe, mi znamo da će premijer Rama uložiti ogromnu energiju da se dođe do novih važnih rezultata u predstojećem periodu.